Patrijarh Irinej, mitropolit Amfilohije i ostali članovi delegacije Srpske pravoslavne crkve koji se nalaze u Siriji u poseti antiohijskom patrijarhu Jovanu X, nepovređeni su srećom u raketiranju Siriji koje se dogodilo tokom noći. To je iz ambasade Srbije u Siriji potvrdio Milan Vijatović. Patrijarh Irinej, mitropolit Amfilohije kao i ostali članovi SPC-a su srećom nepovređeni, svi su dobro, kratko je rekao Milan Vijatović iz ambasade u Damasku. Patrijarh Irinej je stigao 1. juna 2019. godine u zvaničnu posetu patrijarhu antiohijskom Jovanu. Patrijarh i mitropolit nepovređeni su u izraelskom raketiranju. U napadu nije povređen jedan naš građanin srećom, potvrđeno iz naše ambasade. Ovo je zvanična poseta Srpske pravoslavne crkve patrijarhu antiohijskom i svega istoka Jovanu X i antiohijskoj patrijarši. Podsjetimo, napad izraelske vojske na jugu Sirije dogodio se tokom noći, a usledio je u znak odmazde zbog dva projektila koja su pala na njihovu teritoriju, a za koje Izraelci tvrde da su ispaljeni Sirije. U napadu su poginula tri sirijska vojnika. Srećom, patrijarh Irinej i delegacija Srpske pravoslavne crkve ostali su nepovređeni.